Nezavisni kandidat za predsjednika Republike Srpske Slobodan Pavlović ozvaničio je danas u Slobomiru početak izborne kampanje u Bosni i Hercegovini i tom prilikom istakao da će njegova kampanja biti bazirana na ekonomiji pod sloganom dijela, a ne riječi. Ja imam plan, kompletno biznis plan, infrastrukturu naše Republike Srpske, šta da uradimo. Mene ne interesuje politika, mene interesuje šta da uradimo, bolje biti za sutra naše zemlje. Ako to imamo, imamo sve. Ja ne bih mnogo govorio da pričam, imamo i za mladost našu kako da i postavimo, da ne bježe odavde, imamo za naše penzionere, imamo za našu srednju klasu. Mi nemamo srednju klasu, jedna zemlja koja nema srednju klasu, onda ona ne može nikada napreduje. Savez za novu politiku na čelu sa Zoranom Mastilom, nosiocem liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske, podržao je kandidaturu Slobodana Pavlovića za predsjednika Republike Srpske iz razloga što su u ovom kandidatu prepoznali dugogodišnje zalaganje za ekonomski razvoj naše zemlje i obrazovanje mladih kadrova koji će biti spremni da odgovore svakom izazovu. I mi kao građani koji živimo u ovom gradu i koji znamo istorijat gospodina Pavlovića, znamo da je on zaista u ovom gradu stvorio i učinio mnogo kapitalnih dijela. Jedan od tih dijela je ovaj ponosni univerzitet u kojem se školovali mladi, obrazovali, sticali znanja, promovisali nauku, stvarali dijela, zapošljavali se, širili tržište rada i izlazili kao znani i školovani ljudi doprinosili razvoju ovog društva. Glavni cilj Slobodana Pavlovića, nezavisnog kandidata za predsjednika Republike Srpske, je podizanje opšteg blagostanja svih građana Srpske i zalaganje da na najodgovornije funkcije dolaze najkvalitetniji i najpošteniji kadrovi.